Mnogi novosadski penzioneri nisu dovoljno obavešteni o udruženjima penzionera, te ne koriste benefite koje ova udruženja nude svojim članovima. Za našu televiziju rekli su iz udruženja penzionera grada Novog Sada i dodali da se na različite načine oni trude da očuvaju socijalni i ekonomski status svojih članova. Također oni su istakli da je grad pokazao razumevanje za svoje penzionere, te je ovo udruženje apliciralo i dobilo sredstva za dva projekta koja su realizovana. Jedan je most saradnje u okviru kojeg novosadski penzioneri sarađuju sa Savezom Srba u Temišvaru, dok se drugi projekat ticao zdravlja, a zvao se Olimpijada sporta, zdravlja i kulture. Vrlo je važno da u starosti imate neki smisao i cilj u životu i da se ne propustite toj socijalnoj izolaciji. To je u stvari taj smisao te olimpijade, ona se održava 7. put, ove godine je bila u Vrnjačkoj banji, pod pokroviteljstvom je Saveza penzionera Srbije i pokreta Trećeg doba. Članovi udruženja penzionera grada Novog Sada iz Vrnjačke banje došli su sa dva osvojena pehara na koje su vrlo ponosni. Članovi ovog udruženja imaju mogućnost otvaranja penzionerske popust kartice sa kojom imaju određene popuste u marketima, laboratorijama i drugim ustanovama sa kojima Savez penzionera Srbije ima dogovor. Ove kartice važe na teritoriji Srbije. Također penzioneri u udruženju penzionera grada Novog Sada imaju mogućnost da uplaćuju kolektivnu polisu osiguranja koja iznosi 230 dinara mesečno po osobi. Grad je iznašao mogućnosti da isfinansira 200 penzionera sa nižim primanjima, znači do 17.000 dinara, da budu 7 dana u banji Vrdnik. Upravo prva grupa od 50 kreće sada 10. I evo, zahvaljujemo se ponovo gradu da je prepoznao te potrebe. Ovo udruženje do kraja godine prikuplja knjige koje će donirati biblioteci u Obrenovcu, a svi zainteresovani građani mogu doći u prostorije udruženja u Poštansku broj 3 od 8 do 12 časova. Udruženje penzionera grada Novog Sada poziva sve penzionere koji još uvek nisu članovi da na istu adresu i u isto vrijeme dođu i ponesu ličnu kartu i ček od penzije, a godišnja članarina iznosi 240 dinara. Sutra od 16 časova u prostorijama ovog udruženja održava se predavanje pod nazivom Potrudi se da sprečiš bolest, koje organizuje Institut za plućne bolesti Vojvodine, te udruženje poziva sve zainteresovane da dođu sutra u Poštansku broj 3 u 16 časova.